Maj je kao i uvek u znaku takmičenja amatera. Nakon zonske smotre dečijeg folklora koja će biti održana 10. maja, u subotu 16. počinje 53. susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Među 8 najboljih vojvođanskih predstava dve su pazovačke. Iz Stare Pazove predstavu Živi biću izvođenju Slovačkog pozorišta VHV Skuda Herojakoć Melik iz Stare Pazove u režiji Janjičke Balaž i predstavu Večera budala Kulturičkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove u režiji ovde prisutnog Aleksandra Baka. Treća predstava koja nam dolazi iz Srema je dramskog studija Zmaj iz Iriga koji će izvesti predstavu po motivima teksta Šećerna vodica u režiji Sanele Milošević, predstavu Branka. I kao četvrta predstava koja nam stiže iz kulturno-obrazovnog centra, odnosno amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Šida, oni će izvesti predstavu Cigani u dramatizaciji režiji Cvetina Aničića. Četiri predstave stižu i iz Bačke, dok amateri iz Banata ove godine na najvećem pokrajinskom pozorišnom festivalu neće učestvovati. Čast da Bačku predstavljaju na ovogodišnjim susretima imaće ansambli Doma kulture i Sivca koji će po tekstu Dušana Kovačevića izvesti predstavu Život u tesnim cipelama u režiji Ane Ilić. Kulturničko društvo Kruščić, dramski studio Luče iz Kruščića, Siniše Kovačevića veliku dramu. Pozorište Stevan Sremac i Crvenke dolazi sa Molijerovim Uobraženim bolesnikom u režiji Jovana Grujića i četvrti ansambl koji nam dolazi je Kulturni centar Kula sa predstavom Koste Trivkovića Ljubavno pismo u režiji Dragana Ostojića. Krajem meseca Centar za kulturu u Staroj Pazovi najavljuje i predstavu profesionalnog pozorišta iz Aleksinca, a u Novim Banovcima reprizu predstave Pop Ćira i Pop Spira dramskog studija Branko Radičević. U filmskom repertoaru u Staroj Pazovi su dva 3D filma krajem meseca, a u okviru Dana Kube po salama u celoj opštini ove nedelje biće prikazana tri kubanska filma. U Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi, u Vojki, Golubincima i u Novim Banovcima bit će emitovana tri filma, 7 dana u Havani, Beni i Havana Stadion. Filmski program nastavljamo sa dva filma i to 25. i 26. maja u 18 časova Sunđer Bob u 3D formatu, a u 20 časova film Osvetnici također u 3D formatu. Nastavlja i Dečija subota u podne. Folklorni ansambl Klasije priprema godišnji koncert, a Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca koncert povodom hramovne i seoske slave Sveti Vasilije Ostroški. U Staroj Pazovi će koncert održati i gostujući ansambl iz Češke Republike. U galeriji Centra za kulturu otvorena je izložba refleksija pokretnih grafika, a galerija Leonardo u Novim Banovcima 12. put otvara vrata u Noći muzeja.